Marija, pozdrav tebi i našim gledalcima. Sa nama je Bojan Ranđelović, kao što si rekla, pomoćnik gradonačelnika Pirota, koji vodi, da kažemo, nekoliko značajnih oblasti. To je vanprivreda, sport, turizam i verske zajednice. I zdravstvo, evo, ovo me upravo podsjeća, i zdravstvo. Hoćemo da napravimo malu rekapitulaciju šta je u ovim oblastima urađeno, da, što, kako mi obično kažemo, da podvučemo crtu. Želimo mu najprije dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Bojane, vodite nekoliko vrlo značajnih oblasti u gradskoj upravi, zaista van privreda, sport, zdravstvo, turizam, verske zajednice. Šta je po vama, da kažemo, obeležilo ovu odlazeću godinu? Pa obeležilo je dosta aktivnosti, dosta posla, dosta rada, dosta obaveza, ali da kažem, iz tih poslova, obaveza, proizašlo je mnogobrojne aktivnosti koje su se realizovale i to je dobro za gradsku upravu. Dosta je urađeno u 2018. godini, dosta će se uraditi u narednom periodu, realizat ćemo neke projekte koje smo započeli u 2018. Što se tiče zdravstva, znate da smo mi osnivači Doma zdravlja i apotekarske ustanove i izdvajamo 13 miliona dinara za funkcionisanje ovih ustanova. Što se tiče Doma zdravlja, Dom zdravlja je iz sredstava koje smo mi opredelili kroz budžet kupio ambulantno vozilo za službu hitne medicinske pomoći. Takođe, kao grad smo finansirali lekara i medicinsku sestru za potrebe hitne medicinske pomoći i u jedno vreme smo finansirali rad stomatologa u stomatološkoj službi. Kad sam već kod zdravstva, da samo kažemo da je gradska uprava odredila i lokaciju za buduću zgradu hitne službe. Da, pa mi smo opredelili 1 milion dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Pre otprilike mesec dana izabran izvođač radova na izradi projektno-tehničke dokumentacije. Projektno-tehnička dokumentacija je u izradi i da kažem da smo i opredelili zemljište na koje će biti buduća zgrada hitne pomoći, to je u naselju Senjak. Što se tiče Doma zdravlja, da napomenem da i preko Danskog saveta za izbjeglice i ove godine su angažovani lekar, medicinska sestra i psiholog koji rade na četvrtom kilometru, a započeni su preko Doma zdravlja. Takođe da napomenem da smo takođe dobili donaciju od Tigar Tajarsa, još jedno vozilo za službu hitne pomoći i treće vozilo smo dobili preko projekta Otvorene zajednice, Uspešne zajednice, tako da služba hitne medicinske pomoći ima sada tri najsavremenija vozila i u mnogome je poboljšala svoj vozni park. Idemo dalje po drugim oblastima. Pa evo samo da kažem, da napomenem za zdravstvo. Dobro, imamo još zdravstvo. Da kažem gledalcima, Bojan je došao iz zdravstva, tako da mu je ta oblast posebno bliska. Da se malo našalim. Da. Pa i dalje ide projekat finansiranja specijalizacija naših nezapošljenih lekara. U pitanju su deficitarne specijalizacije za naš Dom zdravlja i opštu bolnicu, 10 lekara, iznos od 2 miliona dinara. I dalje finansiramo. Oni sad završavaju prve i druge godine specijalizacije. Također da kažem da smo ove godine opredelili iznos preko lokalnog plana akcije za decu 1.600.000 dinara za lečenje dece, koja za lečenje bolesti i stanja koje nisu obuhvaćene obaveznim zdravstvenim osiguranjem. Izradili smo jedan značajan dokument, to je plan delovanja u migrantskoj krizi i osiguranju javnog zdravlja i u toku je finalizacije još jednog strateškog dokumenta za grad Pirot, a to je plan javnog zdravlja za period 2019. do 2025. godine koji treba da se nađe u skupštinskoj proceduri na usvajanju u martu mesecu. Također kažem da je u 2018. obavljeno 500 pregleda, besplatnih pregleda za našu decu takmičare od 6 do 14 godina u ambulanti Republičkog zavoda za medicinu sporta, da su pregleda obavili upravo stručnjaci i specijalisti sportske medicine. I što se tiče zdravstva, stvarno je dosta projekata je urađeno i u najavi je isto realizacija nekih drugih aktivnosti. Odvojili smo 650.000 dinara za rad udruženja iz oblasti zdravstva i evo da najavim za sledeću godinu, u maju mesecu, očekuje nas kongres, svetski kongres urgentne medicine, to je drugi po redu takav značajni skup. 2016. smo organizovali svetski kongres kardionefrologije, tako da polako svetski stručnjaci svetskog formata iz oblasti zdravstva dolaze u Pirot i to je decentralizacija ovako najznačajnijih
medicinskih skupova. Da, hoćemo nešto sad da kažemo o verskim zajednicama. Mi smo jedan pot imali i uključenje kad je počela izgradnja parohijskog doma u Tijebari. Koliko gradska uprava pomaže, da kažemo, rad verskih zajednica? Pa gradska uprava značajno pomaže rad verskih zajednica. Ove godine smo opredelili iznos od 9 milijuna dinara i to je samo nastavak aktivnosti koje smo realizovali u proteklih nekoliko godina. Što se tiče Pazarske crkve, završeni su treća faza na zamjeni stolarije i također završena je litijska staza u dvorištu. Što se tiče Tijebarske crkve, završena je druga faza izgradnje parohijskog doma. Parohijski dom je stavljen pod krov i prema najavama i nekakvim projekcijama u 2019. godini očekujemo kompletno završetak parohijskog doma. Također smo i odvojili značajna sredstva za rekonstrukciju ili adaptaciju verskih objekata po selima i to nastavljamo aktivnost od prethodnih godina. Tako da ove godine je 5 ili 6 crkava rekonstruisano, prošle godine 7-8 i to je negde oko 15 crkava po selima koje su adaptirane, sanirane ili rekonstruisane. Rekli smo imate nekoliko značajnih oblasti, da pomenemo malo sport i turizam za kraj. Pa što se tiče sporta, znate da grad Pirot ima epitet i slovi za grad sporta i grad mladih i to je sa punim pravom. Grad Pirot odvaja oko 130 miliona dinara za sport, za izgradnju, rekonstrukciju, tehničko investicijno održavanje sportskih objekata preko sportskog centra. Od te sume odvajamo 63,5 miliona dinara smo ove godine odvojili za godišnje programe sportskih organizacija, odnosno sportskih klubova. Također preko posebnih programa imamo tradicionalnu božićnu i letnju školu. Preko 50 besplatnih programa i preko 1000 dece učestvuje u realizaciji tih besplatnih aktivnosti koje se realizuju preko sportskih udruženja ili preko nevladinih organizacija koje rade sa decom. Znate da smo podelili 22 sportske stipendije našim talentovanim perspektivnim sportistima iz sistema takmičenja u školskom sportu smo podelili preko 40 nagrada našim talentovanim đacima. Sve ovo najavljuje još jedan veliki događaj sljedeće godine. Tokom leta 2019. godine najvjerovatnije ćemo dobiti organizaciju Balkanskog prvenstva u odbojci za pionire ili kadete. Tako da sve ove aktivnosti prepoznaju druge institucije. Pa smo skoro bili pozvani da prisustvujemo danu Olimpijskog komiteta Srbije, gradonačelnik i ja, i to je jedna velika čast i ta krovna institucija prepoznaje aktivnosti Pirota što se tiče sporta. Na kraju samo kratko, turizam? Pa što se tiče turizma i sami ste svesni koliko se uradilo ove godine, znači završen je projekat rekonstrukcije planinarskog doma u Dojkincima. Znate da tokom ove godine i prošle godine njegovi kapaciteti su bili popunjeni sa organizovanim grupama iz čitave Srbije. Evo pre mjesec dana, dva, gradonačelnik Vladan Vasić je otvorio rekonstruisanu tvrđavu koja je sada jedan reprezentativni objekat. Znate da smo pre nekoliko mjeseci dobili i da postavimo projekat postavljanja turističke signalizacije Stare planine. To treba u narednom vremenu da se realizuje i početkom ove godine smo izradili jedan strateški dokument, a to je plan razvoja turizma grada Pirota od 2018. do 2022. godine. Bojane, to bi bilo da kažemo najkraće, naravno mi smo mnoge od tih aktivnosti pratili kao televizija, pratit ćemo i dalje, znači da planovi se, rekao si malo pre, veoma ambiciozni, mi ćemo naravno o tome izveštavati, eto to bi bilo toliko ovog jutra, hvala lepo. Hvala i vama. Eto, Marija, čuli smo Bojana Ranđelovića, pomoćnika gradonačelnika Pirota, koji, kao što sam već rekao, u najavi vodi veoma značajne oblasti u gradskoj upravi. Dakle, imamo vanprivredu, sport, turizam, zdravstvo, zaista su pomenuje neke značajne projekte i mi ćemo naravno i dalje pratiti aktivnosti gradske uprave. To toliko ovog jutra iz gradske uprave.